Pazi, svima u ovom videu vežbamo paralelogram. Zbir tri ugla paralelograma je 274 stepena. Koliko stepeni ima svaki od uglova tog paralelograma? Dakle, u zadatku nam je dato da je zbir tri ugla, neka to budu alfa plus beta plus gama. Dakle, taj zbir je 274 stepena. Mi treba da odredimo koliko svaki od ovih uglova ima, pošto mi znamo da je paralelogram, dakle, četvorougao, a zbir svih uglova u četvorouglu, odnosno alfa plus beta plus gama plus delta, će biti 360. Dakle, odavde, pošto je zbir prva ova tri 274 stepena, imat ćemo da je 274 plus delta je jednako 360 stepeni. I odavde je delta jednako 360 stepeni minus 274 stepena. I odavde će delta biti jednaka, dakle ovdje imamo 6, 8, to je 86 stepena. I sada se podsjetimo kada imamo paralelogram, da nacrtamo ovdje jednu skicu, obeležit ćemo ga sa A, B, C, D, dakle alfa, beta, gama, delta. Dakle, ono što treba da znamo kod paralelograma jeste da su ovi naspravni uglovi jednaki, odnosno da je alfa jednako gami i da je delta jednako beti. I još bi trebalo da znamo da je zbir susednih uglova 180 stepeni, tipa uzmemo dva susedna ugla, evo alfa i beta, alfa plus beta bit će 180 stepeni. Isto tako, recimo beta i gama bit će 180 stepeni, tako važi i za deltu i gamu i za deltu i alfu. Dakle, s obzirom da imamo da je delta 86, pošto je delta isto što i beta, dakle i beta će biti 86 stepena. Sad treba da odredimo alfa. Dakle, s obzirom da imamo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, imat ćemo da je alfa plus 86 stepeni jednako 180. I sada ćemo samo od 180 da oduzmemo 86, dakle alfa je jednako 180 stepeni minus 86 stepeni, pa je alfa jednako, ovo je 94 stepena. Pošto je alfa 94, onda će i gama biti 94. I pronašli smo sve uglove ovog paralelograma. Dakle, važno je da znate ova svojstva. Dakle, kod paralelograma naspravni uglovi su jednaki, a zbir ovako svih suseda je 180 stepeni. Isto treba da znate da su ove dve stranice paralelne i jednake, a isto tako i ove dve druge naspravne stranice su paralelne i jednake. Idemo na drugi zadatak. Na osnovu podataka sa slike izračunaj unutrašnje uglove paralelograma. Dakle, ovdje već imamo datu sliku i ovdje imamo podatak da nam je ova stranica ovdje 3 i da je ovaj delić ovdje također 3 cm. Šta to znači? To znači da je ovaj trougao ovdje jednak okraki. Pa pošto imamo već jedan ugao od 65 stepeni, znači da će ovdje i ovaj ugao, pošto su uglovi na osnovici jednaki, ovo 3, 3 su kraci, dakle i ovdje će biti 65 stepena. Kako ćemo naći ugao kod temena A? Pa ugao kod temena A ćemo naći, pošto je u pitanju trougao, kad od 180 stepeni, što je zbir sva tri ugla, oduzmemo zbir ova 2 ili to možemo pisati kao 2 puta 65. I ugao kod temena A će biti jednako 180 stepeni minus, a ovo bi trebalo da je 130. I ugao kod temena A će biti jednak 50 stepeni. Dakle, rekli smo da su naspravni uglovi jednaki, tako da je ugao kod temena C jednak 50. Dakle, našli smo
dva ugla, sad nam fali još ova dva, rekli smo da je zbir kod suseda jednak 180, dakle ugao kod temelja A plus ugao kod temelja B bit će 180 stepeni, što znači da će ugao kod temelja B biti jednak 180 stepeni minus 50, odnosno ugao kod temelja B će biti 130. Isto to važi i za ugao kod temelja D, jer su naspravni uglovi jednaki. I rešili smo ovu prvu sliku. Idemo na primjer pod B. Dakle, ovdje isto imamo jedan paralelogram. Dato nam je, dakle, ovaj ugao ovdje u ovom trouglu, odnosno ugao koji dijagonala pravi sa stranicom. I dato nam je da je DB, dakle to je dijagonala, jednaka sa stranicom DC. Dakle, opet imamo jednakokraki, s tim što su sada ova dva uglova jednaka, jer jednostavno ovo gore je, dakle, vrh tog trougla, a ovo je dole osnovica. Dakle, uglovi na osnovici su jednaki. Kako ćemo ih naći? Obeležit ćemo ih sa x, pošto su 2, dakle imamo 2 puta x plus ovaj od 68 stepena je ukupno zbiru svih uglova u trouglu, a to je 180. Pa imamo da je 2x jednako 180 minus 68. Dakle, 2x je jednako, ovdje će biti 2, 7 minus 6 je 1 i ovdje imamo 1, 112 stepena i x će biti jednako. Dakle, nepoznati činilac, 112 podeljeno sa 2, x će biti jednako 56. S obzirom da je x, dakle ovaj ugao kod temelja C, dakle već imamo da je ugao kod temelja C jednako 56, a pošto je u pitanju paralelogram, onda će ugao kod temelja A također biti 56. Ugao kod temelja B i kod temelja D možemo naći tako što ćemo, dakle, rekli smo da je zbir suseda 180, tako da ćemo imati da je ugao kod temelja B jednak 180 minus, koliko smo dobili za A, 56. Ugao kod temelja B će biti jednak, dakle 180 minus 56, a to je 4, 7 minus 5 je 2, dakle 124 stepena. Isto važi i za ugao kod temelja D. I ovim smo rešili i ovaj primjer pod B. Imamo i primjer pod C. Dakle, ovdje vidimo da su sve stranice ovog paralelograma jednake, što znači da je u pitanju romb. Dakle, kada imate sve jednake stranice, onda je to romb. I sad imamo da je ovo 90 stepeni, da je ovdje 25 stepeni, tako da ja mogu recimo da nađem ovaj ugao ovdje iz ovog trougla. Dakle, 90 stepeni plus 25 plus ovo mogu da obeležim. I sad vidite, s obzirom da je ovo romb, a ovo je dijagonala tog romba, dijagonala deli ugao na dva jednaka dela. Pa ako je ovo, stavit ćemo ugao kod temelja A, B, C da ih obeležimo. Ako je ovo ugao beta, onda će ovo u stvari biti beta pola. Dakle, s obzirom da, ponavljam, dijagonala deli romb na dva jednaka ova trougla, dakle ona i deli ovaj ugao na dva jednaka dela, tako da je ovaj deo koji mi tražimo u stvari beta pola. I to je sve zajedno, dakle, zbir uglova u trouglu je 180 stepena. Dakle, vidite dve jednake stranice, u pitanju je jednakokraki trouglo, tako da su ova dva ugla jednaka. Dakle, imamo 90 plus 25, to je 115, plus beta pola da je jednako 180 stepeni. I sad ćemo samo da napišemo ovako, beta pola je jednaka, dakle 180 minus 115, pa će beta pola biti jednako, dakle ovo je 5, 7 minus 1 je 6, 65
stepeni, a samo beta će biti kada tražimo nepoznati ovaj deljenik. Dakle, ova dva se množe, pa će to biti 65 stepeni puta 2. Pa će beta biti jednaka 130 stepeni. Pošto je beta 130, a rekli smo da su naspravni jednaki, onda će i delta biti 130 stepena. Treba da nađemo alfu i gamu, a rekli smo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, tako da će u stvari beta, odnosno alfa, biti jednako 180 stepeni minus 130, odnosno alfa će nam biti 50 stepeni, a isto važi i za naspravni ugao gama. Dakle, imamo 2 po 130 i 2 od 50 stepeni. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na treći. Izračunaj uglove paralelograma ako je jedan unutrašnji ugao 3 puta manji od drugog. Dakle, jedan unutrašnji ugao je 3 puta manji od drugog. Dakle, mi smo rekli da su naspravni jednaki. Pa ako nacrtamo ovde jednu skicu, dakle, obeležit ću uglove alfa, beta, gama i delta. Dakle, rekli smo da je alfa jednako gami i da je beta jednako delti. Tako da to neće biti recimo alfa i gama, ali možemo uzeti alfu i betu, pošto se oni razlikuju. Dakle, jedan je 3 puta manji od drugog. Pošto je beta veća, ja ću napisati da je beta jednako 3 puta alfa. Da ne bi pisali alfa jednako beta pa podeljeno sa 3, pisat ćemo ovako, beta jednako 3 puta alfa. I sad, samo onaj podatak od malopre. Dakle, rekli smo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. I sad imamo da je alfa plus, umjesto bete pisat ćemo, dakle, 3 alfa, jer beta iznosi 3 alfa, je jednako 180 stepeni. Alfa plus 3 alfa, to je ukupno 4 alfa, je jednako 180 stepeni. Alfa će biti jednako 180 stepeni podeljeno sa 4. Alfa je jednako 45 stepeni. Ako je alfa 45, onda je i gama 45. Tražimo sada betu, dakle možete odavde recimo, dakle bit će 3 puta veća, pa će biti 3 puta 45 stepeni, beta 1, to je 135, dakle mogli ste tako, a mogli ste samo da od 180 oduzmete 45, dakle iz ove jednačine sve jedno, i dobili biste isti rezultat. Idemo na sledeći, četvrti zadatak. Izračunaj uglove paralelograma ako je jedan unutrašnji ugao za 58 stepeni veći od drugog. Dakle, ista pravila. Znamo da je alfa isto što i gama, dakle ovo su osnovna svojstva paralelograma, beta isto što i delta, i znamo da je, uzet ćemo isto kao i malo pre, alfa plus beta jednako 180 stepeni. U zadatku kažu da je jedan ugao za 58 veći od drugog. Pa neka bude beta je jednako alfa plus 58 stepeni. I sad ovo menjamo, dakle, u ovoj jednačini. Pa ćemo imati alfa plus, umjesto bete pišemo, dakle, alfa plus 58, da je jednako 180 stepeni. Alfa plus alfa je 2 alfa plus 58, da je jednako 180. Dakle, odavde ćemo sad uzeti za nepoznatu, naravno, 2 alfa, pošto množenje ima prednost, ne možemo da odvojimo, tako da tražimo nepoznati sabirak, 180 minus 58, pa će 2 alfa biti jednaka, 0 minus 8, to će biti 2, 7 minus 5, 2, dakle, ovo je 122. I alfa će biti jednako 122 podeljeno sa 2, dakle tražite nepoznati činilac, a to je 61 stepen. Dakle, odredili smo alfu, dakle to je ujedno i gama. I sad treba da odredimo betu i deltu, dakle možete odaple, pošto smo dobili da je alfa 61, dakle bit će 61 plus 58,
To je 9, 6 i 5, 11, 119 stepeni su beta i delta. Mogli ste i 180 minus 61, vidite da se dobije potpuno isti rezultat. Idemo na sledeći, peti zadatak. U paralelogramu ABCD simetrala ugla ABC gradi sa stranicom CD ugao od 117 stepeni. Izračunaj uglove tog paralelograma. Ajmo da nacrtamo skicu. Dakle, crtamo paralelogram. I obeležit ćemo ga ABCD. Simetrala ugla ABC. Dakle, simetrala deli ugao na dva jednaka dela. To je ovaj ugao ovde, ABC, dakle B u sredini. Ajmo ovako. Gradi sa stranicom CD ugao od 117 stepeni. Ovde će biti beta pola. Ovde će biti beta pola. Sa ovom gore gradi dakle, ugao od 117 stepeni. Pošto je to tup ugao, to će biti ovaj ugao ovde. A ovaj ugao pored je 180 minus 117, pošto znamo da kad imamo ovako susedni, dobijemo opruženi ugao, pa je to 63 stepena. I ajmo sad da vidimo, s obzirom da znamo da je ovo ovde gama, a mi znamo da je gama plus beta jednako 180 stepeni. Ja ću ovu gamu, dakle, da zapisujem kao 180 minus beta. I imamo, dakle, posmatramo ovaj trougao. Imamo zbir tri ugla, dakle, 63 stepena plus, umjesto game ćemo pisati 180 stepena minus beta i imamo plus ovde beta pola. Da je jednako, dakle, zbir svih uglova u trouglu je 180 stepeni. I ajmo da vidimo šta ćemo dobiti, pošto imamo 180 i na jednu i na drugu stranu, ja to mogu da precrtam. I sad imamo, dakle, ovde minus beta plus beta pola, da je jednako, 63 prebacimo na drugu stranu, a to je minus 63 stepena. I sad samo ovo da izračunamo. Možemo da izgubimo ove minuse tako što ćemo sve množiti sa minus 1, pa ćemo dobiti da je beta minus beta pola jednako 63 stepena. Odnosno, dobit ćemo da je, pošto je beta minus beta pola, u stvari beta pola, jednako 63 stepena, a samo beta će biti 63 puta 2, dakle to je 2 puta 3 je 6, 2 puta 6 je 12. Dakle, beta nam je 126 stepeni. Sad kad smo našli betu, dakle imamo i deltu i delta je 126. I tražimo alfu, dakle alfa plus beta je 126, tako da će alfa biti 180 minus 126 stepeni. Odnosno, alfa će biti jednaka, dakle, oduzimamo 180 minus 126, to će biti 4, 7 minus 2, 5, dakle 54, pošto je alfa 54 i gama će biti 54 stepena. Dakle, dobili smo sva četiri ugla ovog paralelograma i time rešili ovaj zadatak. To je to za ovaj video, pozdrav!